Predstavnici vojnih škola iz Beograda promovisali su danas u Staroj Pazovi konkurs za vojne škole, među kojima su Srednja stručna vojna škola, Vojna gimnazija, Vojna akademija i Medicinski fakultet VMA za školsku 2020-2021. godinu. Učenici su imali mogućnost da se bliže upoznaju sa studijskim programima i uslovima školovanja na vojnim školama, ali i da više saznaju o dužnostima, obavezama i velikoj odgovornosti koju sa sobom nosi ovaj poziv. Ko sebe vidi u uniformi i ko vidi svoju budućnost u vojsci, da proba svakako, pa lako će da odustane na početku ako mu se ne sviđa, ako je to ono što želi, onda dajem podršku. Planiram da završim informacione sisteme u okviru vojno-elektronskog inženjerstva na Vojnoj akademiji. Bilo bi dobro da nas je što više za majku Srbiju. Vojne škole su namenjene najboljim učenicima osnovnih i srednjih škola. Naše škole stiču zaista dobro obrazovanje, zdrava je sredina za odrastanje, nema nasilja, narkomanije, alkoholizma, tako da ja mislim da je to jedna ekskluziva da dete u današnjem vremenu u Beogradu odraste u tako jednom zaštićenom sistemu gde se detetom, iako je maloletno, bavi ekipa ljudi, kao što su pedagog, psiholog, načelnik klase, razredni starešina, nastavnici i druga zaposlena lica. Interesovanje učenika za vojne pozive svake godine je veliko, a ono što polaznici mogu steći tokom školovanja je vrhunsko, raznovrsno obrazovanje. Osnovne prednosti vojnog obrazovanja, odnosno vojne akademije, su pre svega kvalitetni studijski programi koji su izbalansirani tako da daju jedan optimalan odnos teoretskih i praktičnih znanja i daju sva neophodna znanja našim kadetima za obavljanje početnih oficirskih dužnosti u jedinicama i ustanovama Ministarstva odbrane Vojske Srbije, ali takođe i za dalje školovanje, da li u sistemu odbrane ili čak i u civilnom školstvu. Konkurs za prijem učenika u vojne škole biće otvoren od 1. februara do 15. marta, najavilo je danas Ministarstvo odbrane.